Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine povećala je takse za ovjeru prijave političkog subjekta za učešće na opštim izborima 2022. godine. Tako će partije za izbore člana predsjedništva BiH umjesto 20.000 morati da plate 25.000 maraka, a nezavisni kandidati koji se prijave za trku u predsjedništvo BiH umjesto 10.000 morat će da plate 13.000 maraka. Taksa je povećana u skladu sa značajem nivoa organa vlasti za koji se prijavljuju za ovjeru, ali zbog realnih situacija da se pojedini subjekti, uglavnom nezavisni kandidati, prijavljuju za učešće na izborima radi mjesta koja im po zakonu pripadaju u biračkim odborima, a što zna biti izvor zloupotreba u izbornom procesu, posebno na dan izbora. O ovom pitanju oglasio se i Nebojša Vukanović, lider liste za pravdu i red, koji je saopštio da neće biti samostalni kandidat za člana predsjedništva BiH. Kao razlog, Vukanović navodi upravo nove procedure za kandidaturu koje iziskuju više novca i potpisa. Da je bilo kao što da je to bilo na ovim opštim izborima, kao što se očekivalo, kao što je to bilo godinama i decenima nazad, da prikupite 5.000 potpisa i 24.000, pa da imate mogućnost da prijavite parlamentarnu skupštinu BiH i člana predsjedništva, svakako bismo zaokružili obje te opcije. Međutim, nakon što su došlo do izmjena i nakon što je odlučeno da treba 10.000 potpisa i 50.000 maraka, jednostavno to je prevelik zalogaj i nema šanse da se objektivno da se izdvoji tolika i količina i potpisa, ali i tolika količina sredstava. Vukanović je dodao da je jedina mogućnost da bude zajednički kandidat opozicije, iako je naglasio da u to ne vjeruje jer nema ničiju podršku. Postoji jedina mogućnost da me opozicija kandiduje kao zajedničkog kandidata, mada moram reći nemam ničiju podršku, kao što nisam imao do sada, potpuno sam usamljen, vidjeli ste iz SDS-a, upuno tvrde treba oni biti da se ne drže dogovora s Jahorine, već da kažu treba oni da daju jednog PDP drugog. Vehid Šehić, bivši predsjednik Centralne izborne komisije BiH, kaže da je dobro što su takse povećane jer će to makar malo uozbiljiti izborni proces, mada će manipulacija i dalje biti. Svjedoci smo da se prijavljuju nezavisni kandidati za koje se znalo unaprijed da neće dobiti nijedan glas jer ne znaju ni sami za sebe. Ta praksa je krenula 2004. godine i to su u stvari nezavisni kandidati koje prijavljuju politički subjekti da bi dobili što više mjesta u biračkim odborima. Šehić naglašava da je javna tajna da i male stranke prijavljuju izbore isključivo zbog prodaje mjesta u biračkim odborima, jer je to postao biznis. Ali da bi se spriječile takve stvari, treba mijenjati izborni zakon.